Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas nešto posle 11 časova i 30 minuta sa premijerom Belgije Charlesom Michelom. Predsednik Srbije i premijer Belgije sastali su se i sinoć po dolasku Michela u Beograd, a kako je Vučić na Twitter nalogu objavio, razgovarali su o bilateralnim odnosima, evropskim integracijama Srbije i regionalnoj saradnji. Uz postrojenu gardu i svečano intoniranje himni, premijerka Ana Brnabić ispred Palate Srbije dočekala svog belgijskog kolegu Charlesa Michela. Predsednica vlade zahvalila Michelu na podršci u evrointegracijama Srbije i iznala inicijativu za bolju ekonomsku saradnju. Belgijski premijer je tu inicijativu i prihvatio. Infrastruktura železnice Srbije započela je radove na uklanjanju koloseka u železničkoj stanici Inđija na deonici Stara Pazova-Novi Sad u okviru izgradnje pruge za brzine do 200 km na sat između Beograda i Budimpešte. Zbog ovih radova vozovi u narednih 8,5 meseci neće saobraćati prugom Stara Pazova-Inđija, već zaobilaznim prasem Stara Pazova-Golubinci-Inđija, saopštilo je to preduzeće. Podsećamo, radove izvodi ruska kompanija International, a celokupan projekat obuhvata izvođenje radova, isporuku materijala i opreme na deonici Stara Pazova-Novi Sad u dužini od 40,4 km. Vrednost posla je 247,9 miliona dolara, a finansiranje je iz ruskog kredita za modernizaciju srpskih železnica. Ruska kompanija uvedena je u posao 16. marta ove godine, a nakon pripremnih radova juče započela uklanjanje koloseka u železničkoj stanici Inđija. Planirano je da izvođenje radova na izgradnju otvorene pruge između Stare Pazove i Novog Sada traje ukupno 48 meseci. Inicijativa za ukidanje kvota za upis pripadnika romske zajednice na visoke škole i fakultete jednoglasno je usvojena danas na sednici Koordinacionog tela za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Inače, tema današnje sednice Koordinacionog tela bio je položaj romske nacionalne zajednice u obrazovanju, zapošljavanju, zdravstvenoj zaštiti i stanovanju. A Zorana Mihajlović, koja je predsedavala pomenutim koordinacionim telom, ocenila je da je do sada dosta učinjeno, navodeći između ostalog da je država prvi put potpisala sporazum o saradnji s Romskim nacionalnim savetom. Sednici koordinacionog tela prisustvovali su i predstavnici Ministarstva financija, zdravlja, državne uprave i lokalne samouprave, pravde, građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, tima Ujedinjenih nacija za ljudska prava, tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva, delegacija Evropske unije u Srbiji kao i predstavnici Nacionalnog saveta Romske nacionalne zajednice. U opštini Stara Pazova tokom prošle godine bilo je blizu 69.000 obolelih, što bi moglo da znači da je svaki stanovnik u ovoj sremskoj opštini bar jednom imao komplikacije kada je u pitanju njihovo zdravstveno stanje. Najviše su bili bolesni meštani dva sela, i to u Surduku i Vojki, kao i Staropazovčani. Oni najviše boluju od bolesti sistema krvotoka, bolesti sistema za disanje i bolesti mišićno-koštanog i vezivnog sistema. Među meštanima svih 9 naselja u opštini u najvećoj meri javljala su se oboljenja uzrokovana povišenim krvnim pritiskom, koja su dovela do ozbiljnih problema sa srcem i krvnim sudovima. Ne izostaje ni grip i zapaljenje pluća, a među tri najčešće bolesti jesu i problemi pacijenata sa zglobovima, kostima i kičmom. Da škole u opštini Stara Pazova budu škole bez nasilja, poruka je stručnih radnika Staropazovačkog centra za socijalni rad, koji su održali prvo od ukupne tri edukativne radionice sa učenicima 5. i 6. razreda jedne od najbrojnijih osnovnih škola u Staroj Pazovi u okviru projekta koji se odnosi na prevenciju vršnjačkog nasilja u školama. Staropazovački centar za socijalni rad uz podršku opštine sprovodi projekat koji ima za cilj da spreči nasilje koje se dešava u školama. Hoće li se identifikovati količina nasilja među decom i same žrtve i osnažiti da prijave, isto pitanje na koje ćemo odgovor dobiti po završetku projekta, u kojem pored učenika Staropazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki učestvuju i predstavnici osnovnog javnog tužilaštva, policijske stanice, lokalne televizije i poznate ličnosti.
Savez za bezbednost u saobraćaju opštine Stara Pazova u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i organizacijom Crveni krst celu nedelju posvećuje edukaciji građana o bezbednosti u saobraćaju na putevima. Prva u nizu aktivnosti je održana danas u predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci i Dunav u vidu pokazne vežbe mališanima koji su se upoznali sa pravilima u saobraćaju, poštovanju saobraćajnih znakova i signalizacije. Centralni događaj u okviru projekta bezbednosti na putevima će se održati u četvrtak na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. I za učenike škole za osnovno i srednje obrazovanje Anto Skala održano je predavanje o poznavanju saobraćajnih pravila u saradnji sa tehničkom školom u Staroj Pazovi, kada i kako preći pešački prelaz i šta mora da zna biciklista koji učestvuje u saobraćaju, samo su neka od pitanja na koje su učenici ove škole dobili odgovore. Aktivno su realizovali profesori i učenici tehničke škole sa smera tehničar drumskog saobraćaja koji se demonstrira saobraćajna pravila. Svi učenici pomenute škole dobili su pešačke dozvole kao i potvrdu da su položili pešački ispit i savladali ovaj deo saobraćajnih pravila. U jeku poljoprivrednih radova, kada se koriste zaštitna hemijska sredstva, bitno je da se ambalažni otpad pravilno odlaže. Udruženje proizvođača sredstava za zaštitu bilja podseća da su još pre mjesec dana počele edukacije na ovu temu i da su obezbedili kese za odlaganje ambalaže, koje se mogu preuzeti u poljoprivrednim apotekama, zadrugama, mesnim zajednicama i u opštini. Važno je da poljoprivrednici dobro isperu ambalažu od upotrebljivih hemijskih preparata odmah nakon njenog pražnjena i da je odlože na bezbedno mesto na imanju do njenog preuzimanja. U Staropazovačkoj opštini odvoženje ambalaži će biti 24. maja po rasporedu, koji će biti istaknut u mesnim zajednicama i zgradi Skupštine opštine. Šahista Vukašin Grčić početkom aprila nastupio u Novom Sadu na kadetskom prvenstvu u šahu za uzrast do 16 godina. Vukašin je nizom sjajnih partija od 16 učesnika osvojio drugo mesto i još jednom pokazao da je među najboljim šahistima svog uzrasta u Srbiji. Drugo mesto mu je donelo srebrnu medalju i pehar. Vukašin je sjajan šahista i odličan učenik gimnazije u Staroj Pazovi, primer kako je moguće uskladiti obaveze u školi i imati vrhunske sportske rezultate. A sutra će se igrati utakmice 23. kola Srpske lige područje Vojvodina. U opštinskom derbiju u Novoj Pazovi sastaće se fudbaleri Radničkog i Dunava iz Starih Banovaca. Omladinac iz Novih Banovaca će u Beču igrati protiv ekipe Beče 1918. U opštinskom derbiju 22. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Sremac iz Vojke, a u Belegišu će igrati Podunavac i Borac iz Šajkaša. Sve utakmice će početi u 16 časova. Vreme sutra sunčano i veoma toplo sa temperaturama iznad prosečnih za ovo doba godine. Jutarnja 14, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno.